Monografija na 180 strana sadrži tekstove koji hronološki prate rad kolonije od njenog osnivanja do današnjih dana. U preštampanom i dopunjenom izdanju iz 2005. kada je obeleženo 100 godina njenog osnivanja, našli su se tekstovi, fotografije učesnika i reprodukcije umetničkih dela iz fonda kolonije, kao i reprodukcije slika Nadežde Petrović, koja se smatra osnivačem likovne kolonije Sićevo. Autori tekstova u ovom dopunjenom izdanju su kustosi galerije: Milica Todorović za period od 64. do 80. godine, Radmila Kostić od 81. do 2004. i Sonja Vukašinović od 2005. do 2013. godine. Grafičku obradu monografije uradio je Slobodan Radojković. Ne samo 50 godina kolonije, ko dobro čita knjigu. Ovo je 50 godina života grada Niša. Pošto sam Nišlija i koloniju pratim od njenog prvog dana, dakle od obnavljanja, ja sagledam sve druge paralelne stvari koje su dešavale u gradu. Iza toga su došle filmski susreti, onda neke privredne preporodi grada, pa usponi, padovi i tako dalje. Ona veoma precizno prati i to, znači i u tom smislu je korisna. Na stranu što je ovo jedan sjajan presek kroz ogromno bogatstvo koje je grad Niš dobio za ovih 50 godina. Mi se šalimo, pošto je Niš u financijskom problemu, da pola slika proda, otplatio bi se. Ovogodišnji saziv kolonije Sićevo 2014. ima 12 umetnika iz zemlje i inostranstva. Svečano je otvorena 1. septembra i radiće do 10. U sklopu obeležavanja 50 godina neprekidnog rada kolonije, u sva tri izložbena prostora galerije do 20. septembra mogu se pogledati 107 dela iz njenog bogatog fonda. Inače, u radu Sićevačke kolonije je do sada učestvovalo oko 400 najeminentnijih umetnika iz Srbije i sveta, a fond galerije trenutno sadrži oko 800 vrednih umetničkih slika.